Vode iz gradskog vodovode za piće i pripremu namirnica, kažu u Zavodu za javno zdravlje Pirot. Posle zamućenja izvorišta Krupac 26. juna, jedan deo mutnoće ušao je u mrežu, kaže specijalista higijene Zavoda za javno zdravlje Pirot, dr. Tatjana Vidanović. Uzorkovanje je izvršeno 29. i 30. juna i 1. jula. Ukupno su uzeta 23 uzorka. Mutnoća na izvorištu je pala, sva 23 uzorka bila su higijenski ispravna i mi smo u utorak, znači, praktično 4. jula se izjasnili da je voda iz gradskog vodovoda Pirot za piće i pripremu životnih namiljica. Dok ne stignu rezultate, stručnjaci izdaju preporuku o nekorišćenju vode za piće sve dok se ne proceni da ne postoji ni najmanji rizik po zdravlje ljudi, kažu u Zavodu. Sve bazenske vode u Pirotu i Pirotskom okrugu su ispravne i mogu da se koriste za sport i rekreaciju. Da kažemo da se, na novom otvorenom bazenu analize rade čak dva puta nedeljno iz velikog i malog bazena, znači imamo 16 uzoraka mesečno. Na osnovu ovih analiza i broje uzoraka mi sa velikom sigurnošću možemo da tvrdimo da li je ova bazenska voda za kupanje i rekreaciju i da li je zdravstveno ispravna. Mi smo radili analize znači, otvorenog bazena u utorak, prošle nedelje i četvrtak, znači 27. i 29. juna i iz malog i iz velikog bazena analize su pokazale da je bazenska voda zdravstveno ispravna i da može da se koristi za kupanje i za rekreaciju građana. Uzorci vode iz bazena u Babušnici, Dimitrovgradu, Zvolnačkoj banji i Beloj palanci su u potpunosti zdravstveno ispravni, kaže posle rezultata analiza doktorka Tatjana Vidanović.